Koliko stotina hiljada ili miliona maraka treba da se sanira klizište u selu Bradići, niko ne zna. Mještane je obišao federalni premijer koji je obećao pomoć. Prva će biti ona stručna. Geodeti u Bradiće dolaze vrlo brzo. Selo Bradić je iznad Maglaje kome prijeti nestanak svakog dana. Selo se praktično nalazi na aktivnom klizištu. Unatoč svemu, ovi mještani ne žele da posustanu. Borbu nastavljaju onoliko koliko je u njihovoj mogućnosti. Traže samo podršku na svim razinama vlasti. Bradićima vide rješenje u iseljavanju cijelog stanovništva, ali o tome će da odluči tim geodetskih eksperata, jer to će sutra na sjednici Vlade Federacije premijer da predloži na zakazanoj sjednici. Insistirati na tome je da Zavod za geodeziju pošle jednu stručnu ekipu koja će zaista 2-3 dana ovdje ili koliko već treba na terenu raditi ozbiljno da napravi studiju i na osnovu te studije lokalne vlasti, dakle načelnik opštine zajedno sa mještanima ovdje sa mjesnom zajednicom donijeti odluku o definitivnom rješavanju ovog pitanja. U Maglaju očigledno nisu sjedili skrštenih ruku, jer tim stručnjaka čeka pripremljen teren za rad. Bradićima za čudo struje ima. Ali iz Slavina već dugo vremena voda ne teče. Ovdje je živjelo 342 stanovnika, a od toga ih je straha da će im klizište odnijeti kuće odselilo više od pola. Nakon Bradića Nikšić je obišao i Željezno polje. Vidio je stanje na terenu i borbu mještana da obnove ono što se obnoviti može. Danas smo se dogovorili da ono što bude potrebno na strani civilne zaštite produži, odnosno dodaju se nove mašine kako bi se prije početka školske godine zaista napravila komunikacija. Ne mogu reći kvalitetna, jer to očito nije kvalitetna, ali sigurna komunikacija za promet autobusa kako bi đaci bar nesmetano mogli da pohađaju nastavu. A bolje posluju rudnici otkad su postali dio koncerna. Razlog za to su i stalne investicije Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Rudniku mrkog uglja Kakanj Elektroprivreda Bosne i Hercegovine nabavila je 5 novih damper kamiona vrijednosti 8,4 miliona maraka. Osim dampera kupljen je i elektrohidraulični bager. 5 novih damper kamiona na površinskom kopu vrtlište rudnika mrkog uglja Kakanj puštena su u pogon. Nabavila ih je Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, a vrijednost investicije je 8,4 miliona maraka. Damperi su nabavljeni radi zamjene postojeće dotrajale opreme. Nova rudarska mehanizacija u rudniku mrkog uglja Kakanj povećat će ukupne proizvodne i finansijske rezultate ovog kolektiva. Ovim investicijama Elektroprivreda Bosne i Hercegovine ispunila je zahtjev Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, kazao je premijer Nermin Nikšić. Zaista su učinili značajne napore da izrešavaju ono što je pred njih kao zadatak postavila federalna vlada, a to je što veće investicije u rudnike kako bi se osigurali što kvalitetni uslovi za rad rudara i poboljšala proizvodnja, time stabilizirao elektroenergetski sektor u Federaciji Bosne i Hercegovine. Novom mehanizacijom u rudniku mrkog uglja Kakanj nadaju se da će se poboljšati uvjeti za rad. U procesu dokapitalizacije u rudniku mrkog uglja Kakanj javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine namjerava investirati blizu 67 miliona maraka. Vrijednost dosadašnjih investicija iznosi blizu 42 miliona maraka.